a povodom 70 godina Šahovskog saveza Crne Gore, najveća evropska šahovska klupska smotra bit će održana u Crnoj Gori. U pitanju je Evropski kup šampiona, igraće se u Ulcinju od 9. do 17. novembra. O ovome, ali i ostalim aktivnostima u Šahovskom savezu, u nastavku razgovaramo sa predsjednikom saveza Jovanom Milovićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dakle, Ulcinj od 9. do 17. novembra, domaćin Evropskog kupa šampiona. Do sad, kako je interesovanje, koliko ekipa se prijavili, s koliko zemalja? Znači, nema. Interesovanje je bilo ogromno i turnir se privodi kraju u smislu organizacije. Zatvoren je taj registracioni period i turnir počinje otvaranje u subotu 9. novembra u 7 časova, a prvo kolo je zakazano u 10. novembra u 3 sata. Znači, broj ekipa je u muškoj konkurenciji zaključno 68 ekipa nastupa iz 33 zemlje, dok u ženskom dijelu takmičenja nastupaju 14 ekipa iz 12 zemalja. Što se tiče, znači, nekog prestiža samog takmičenja, učestvuju skoro svi najbolji šahisti iz Evrope i svijeta koji nastupaju za evropske klubove. Inače, samo takmičenje, moram da istaknem da smo dobili Šahovski savez Crne Gore povodom jubileja od 70 godina postojanja i rada Šahovskog saveza, a u najavi su, posjetit će nas tokom samog takmičenja, posjetit će nas i predsjednik Evropske šahovske federacije, a postoji najava da nas posjeti i predsjednik Svjetske šahovske federacije, gdje ćemo razgovarati i dogovarati neke buduće organizacione korake. Je li ovo prvi put da organizujemo jedno ovako veliko takmičenje? Jest. Znači, Evropski klupski kup šampiona je prvi put da se organizuje u Crnoj Gori. Organizovala je Crna Gora i u prethodnom periodu značajna evropska takmičenja, ali ovoga nivoa, znači, ovo je prvi put. Koliko vam je to bilo zahtjevno? Pa ogromno. Evo, sami podatak da preko 700 ljudi dolazi iz raznih zemalja, oko transfera, organizacije, razne su kulture, razni su, da kažem, zahtjevi do samog hotela, smještaja, organizacionih i tehničkih karakteristika. Veliki broj ljudi je tu. Moram da se zahvalim i na agenciji Prizma, koja nam je mnogo pomogla u tehničkom i organizacionom smislu. Tako da je bilo zahtjevno, ali nadam se da počinje još samo i da nas vrijeme posluži. Očekujem jednu uspješnu organizaciju i da turnir protekne u najbolje mogućem redu. Nadamo se da će biti tako. Šta su dalje aktivnosti? Gdje su naši takmičari? Vratili su se, reprezentacija se vratila, je li tako, sa evropskog ekipnog prvenstva koje je održano u Gruziji? Da, naša reprezentacija prekjuče je doputovala sa evropskog prvenstva u Gruziji. Da kažem, nakon nekog lošijeg starta i pehova, iako su izgubili minimalnim rezultatima, svoj kompletan utisak su popravili pobjedama u zadnja tri kola, tako da kažem da su na kraju završili na 31. mjestu, što je, da kažem, korektan plasman. Očekivali smo više, ali, da kažem, to je sport i ne mogu se rezultati predvidjeti. Ali naši najmlađi nas predstavljaju također u svijetu. Gdje su trenutno? Tako je. Naša najmlađa reprezentacija trenutno igra na olimpijadi do 16 godina u turskom gradu Korumu. Danas je na programu zadnje kolo i ceremonije zatvaranja. Trenutno su u gornjem dijelu tabele i nastupaju, da kažem, veoma sam pozitivno iznenađen njihovom igrom i pristupom, tako da nema, mislim, zime za crnogorski šah i da će oni biti naši neki predstavnici u vrlo bliskoj budućnosti. A kako je interesovanje među mlađim generacijama? Kakav je trend? Hoće li da igraju šah? Pa, mladi hoće da igraju šah. Sad, interesovanje zavisi s jedne strane od saveza, ali dosta zavisi i od klubova i njihovih aktivnosti u svojim sredinama. Mi sa jedne strane u saradnji sa Ministarstvom sporta sprovodimo akcije. Sad smo trenutno u jednom velikom projektu sa Ministarstvom prosvjete u uvođenju šaha u škole. Znači, kao krovna organizacija, Šahovski savez radi, da kažem, te neke korake i projekte, ali je sa druge strane potrebno angažovanje klubova u svojim sredinama da bi se, da kažem, interesovanje djece podiglo na neki veći nivo. Interesovanje kod djece postoji. Tako jer je Crna Gora i tradicionalna šahovska zemlja u kojoj se šah igrao, ima, da kažem, tu neku kulturu šahovsku
u svom periodu, tako da interesovanje postoji, ali broj djece koji se aktivno bavi šahom, po mom mišljenju, je trenutno mali i nastojaćemo da to promijenimo u nekim našim aktivnostima. Kada očekujete da bi šah mogao da bude uveden u crnogorske škole? Pa tu je, šah je bio u crnogorskim, u obrazovanju uveden još u 7. i 8. razredu, međutim, taj projekat kao projekat nije zaživio iz nekih viših razloga. Samo zato, osnovni razlog je po meni što je implementiran, djecu su počeli izučavaju šah u 7. i 8. razredu, što je poprilično, da kažem, kasno. U odnosu na treba... Kada bi trebalo? Pa po meni je najbolje, pogotovo radi razvoja tih i retoričkih i memorije, odlučivanja svih nekih aktivnosti i sposobnosti koje šah razvija. Mislim da bi šah trebao da bude implementiran od prvog razreda, pogotovo kod najmlađih uzrasta, prvi, drugi, treći razred da se organizovan bavi, a posle znači da djeca... da šah bude edukativnog karaktera, ne samo sportskog, a posle normalno djeca u zavisnosti svojih preferencija, da idu u klubove i aktivnije se bave i tako dalje. I kakve su sad šanse, kada očekujete možda da bi to moglo biti? Pa tu smo u nekom izradi nekog projekta, ministarstvo je svoje strane dalo podršku, treba sad da taj projekat završimo i da krenemo, ja se nadam već naredne godine, da krenemo sa nekim konkretnim aktivnostima. Nadamo se će biti tako. Želimo vam puno uspjeha i na ovom Evropskom kupu koji organizujete u Ulcinju od 9. do 17. novembra. Hvala vam na izdvojenom. Hvala i vam. Hvala, prijatno.